Nemačka je jedan od najznačajnijih bilateralnih donatora naše zemlje i to ne samo u oblasti bezbednosti, rečeno je prilikom primopredaje vozila koje je nemačka policija donirala Ministarstvu unutrašnjih poslova Srbije. Imamo priliku da predstavimo najnoviju donaciju Nemačke savezne policije Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije, koje se stoji od 27 vozila koje ste imali prilike da vidite, 17 vozila Toyota Yaris i 10 vozila Dacia Duster, kao i naravno dodatne opreme za upravu granične policije koje se sastoji od uređaja kojima se može detektovati falsifikovana isprava, dakle putne isprave ili neka druga koju bilo ko koriste našim graničnim prelazima. Stefanović je ovom prilikom istakao dobru operativnu i bilateralnu saradnju policija dveju zemalja i naglasio da je rad zajedničkih istražnih timova za samo nekoliko godina rezultirao između ostalog zaplenom 303 kg kokaina, otkrivanjem 5 laboratorija za proizvodnju narkotika i hapšenjem više desetina članova organizovanih kriminalnih grupa. Ambasador Nemačke istakao je da je današnja donacija znak nastavka odlične saradnje ministarstava unutrašnjih poslova dveju zemalja koja je ostvarena tokom prethodnih godina. Nama je veoma drago što možemo pružiti tu podršku pre svega u suzbijanju organizovanog kriminala i nezakonitih migracija. Današnja pomoć i podrška u vidu opreme je u vrednosti od skoro pola miliona evra i drago nam je da time nastavimo tu dosadašnju saradnju i u buduće. Ovom prilikom je rečeno i da je to tek jedna u nizu donacija, uz podsjećanje da su u decembru prošle godine pripadnici kriminalističke policije dobili 18 vozila i 3 savremene laboratorije.